Zvanična predstavnica Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova prokomentarisala je izjavu američkog State Departmenta o Kosovu i Metohiji. Ranije je specijalni izaslanik Sjedinjenih američkih država za Zapadni Balkan Gabriel Escobar poručio da je vreme da se zaboravi da je Kosovo Srbija. Zaharova je na svom Telegram kanalu jasno odgovorila nikada. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.